Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Sallallahu wa sallama wa baraka ala nabina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Uz Allahu dželle ve ala dozvolu nastavljamo se družiti s hadisima Allahovog poslanika Muhameda sallallahu alayhi wa sallam, koji imam Nevi rahimehullahu ta'ala uvrstio u svojoj zbirci poznatoj po njemu 40 Nevevijevih hadisa, iz želje da u toj svojoj zbirci spomene sveobuhvatne hadise, hadise koji govore o bitnim temeljima naše lijepe vjere, dini islama, ili općenito, dakle, o cijeloj vjeri. I oni koji su pratili ili čitali hadise i njihove komentare iz nekih knjiga, mogli su da vide da se taj nijet, ta namjera imama Nevija rahimehullahu ta'ala u dobrome i ostvarila, i Allah najbolje zna moguće zbog toga da je ova, jeli, zbirka 40 Nevevijih hadisa i najrasprostranjenija, najpoznatija. Mnogi su skupljali i pisali na tu temu, jeli, hadise skupljali, međutim, nijedna od tih drugih zbirki nije tako poznata kao ova 40 Nevevijih hadisa. Mi smo Allahom dozvolom došli do 39. hadisa. U 39. hadisu kaže imam Nevi rahimehullahu ta'ala an ibn Abbasin radijallahu anhuma anna Rasulallahi sallallahu alaihi wa sallam qal inna Allahe tajavaze li an ummeti el khata'e wan nisyane wa mastukrihu alaih inna Allahe tajavaze li an ummeti el khata'e wan nisyane wa mastukrihu alaih. Hadithun Hasan, Ravahu ibn Mađe, Ul Bejhaqi u Obajruhuma. Dakle, kaže imam Nevi, prenosi se od ibn Abbas radijallahu anhuma, da je Allahov poslanik sallallahu alaihi wasallam rekao, doista mi je Allah mome ummetu prešao preko pogrešaka, onoga što učine iz zaborava, i onoga što uradi pod prisilom. Ne znam da li neko od vas ima, nema. Dakle, prijevod drugi, ne ovaj moj. 40 hadisa? Ne treba moja knjiga, nego druga. Jer u svim dosadašnjim prijevodima pogrešno je prevedeno. A ovdje u hadisu se spominje posebna vrijednost ovoga ummeta i njegovog imama Muhammeda sallallahu alaihi wa sallam. Dakle, doista mi je Allah mome ummetu prešao preko pogrešaka, onoga što učine iz zaborava i onoga što učine ili urade pod prisilom. I kaže imam Nevi, on kaže hadis je dobar. Hadis je hasan, hadis je dobar. Bilježi ga Ibn Mađe, Bejheqi i drugi mimo njih dvojice. Vidjet ćemo. Dakle, hadis prenosi Ibn Abbas radijallahu anhuma. O njemu je bilo govora u 19. hadisu, ili poznatom hadisu, kada je poslanik alejhi salatu vesselam podučio svoga amidžića Ibn Abbas radijallahu anhuma u posebnim riječima. Ja gulam inni uallimu ke kelimat, o mladiću, doista ću te ja podučiti posebnim riječima, ihfadillaha yahfadhuk. Čuvaj Allaha pa će Allah tebe čuvati, i podrži hadis. I te riječi uputio je samo Ibn Abbas radijallahu anhuma, što ukazuje na njegovu posebnost. Ibn Abbas je bio poseban. Amidžić je Allahovog poslanika, alihi salatu salam, rođen, dakle, ono kada je bila izolacija, ili tako, Benu Hašima, poslanikove porodice i rodbine bližnje, tada se rodio otprilike Ibn Abbas radijallahu anhuma. Nakon toga odselio se u Medinu, jeli, zajedno sa svojom rodbinom, i postao jedan od najučenijih ashaba Allahovog poslanika alihi salatu wasalam. Zašto? Prije svega zbog dove Allahovog poslanika alihi salatu wasalam. Nekoliko puta je dovio za njega da ga Allah poduči razumijevanju Kur'ana, da ga Allah poduči fikhu, razumijevanju vjere, da ga Allah poduči mudrosti. A zatim i zbog svoje upornosti bio je marljiv, uporan u traženju
znanja u traženju hadisa, pa kada je bio upitan odakle mu toliko znanje, rekao je sa jezikom koji pita i sa srcem koji prihvata i razumije. I poznato je, jeli, da je prenio koliko hadisa? 1660 hadisa. Bio je zadnje svoje vrijeme u Taifu, tu je preselio 68. godine po hidžri. Kaže se da je pred kraj svoga života oslijepio. Allah dželle vale bio zadovoljan s njim i sa svim ostalim drugovima, ashabima Allahov poslanika, alejhi salatu vesselam. Kaže Imam Nevevi da hadis bilježi Ibn Mađe i Bejheqi. I jeste. Međutim, mimo Ibn Mađe i Bejheqija bilježe mnogi. Prije svega Imam Bejheqi bilježi u mnogim svojim dijelima, Sunen Kubra, Marifetu Sunen wal Athar. Zatim Ibn Hibban bilježi, koji ga je ocijenio vjerodostojnim. Ibn Hibban ovaj hadis ocijenio vjerodostojnim. Imam Taberani u mnogim svojim dijelima, Ibn Abi Shaybe, Abdurazak u svojim Musannefima i mnogi drugi. Kaže ovdje Imam Nevevi da hadis bilježi, da hadis je dobar. Imam Nevevi je hadis ocijenio dobrim. Bilo je učenjaka koji su hadis ocijenili čak vjerodostojnim, poput Ibn Hibbana, poput Ibn Hadžara, rahimahullahu ta'ala, poput imama Zehebija, imama Hakima, pogotovo. Imam Nevevi ga je ocijenio dobrim, međutim, bilo je učenjaka koji su hadis ocijenili i slabim. Imam Ahmed, rahimahullahu ta'ala, ovaj hadis je ocijenio slabim. Šejh Albani, šejh Šuajb el-Arnaut, rahmetullahi alihim, ocijenili su hadis vjerodostojnim. Jedan od današnjih velikih učenjaka u hadisu, Abdullah Sa'd, hafidhahullahu ta'ala, kaže da je lanac ovog hadisa, prenosilaca, da je slab. Međutim, značenje je ispravno. Dakle, i oni koji su rekli da je hadis slab, rekli su da je slab zbog lanca prenosilaca, ali značenje je ispravno. I značenju ovoga hadisa svjedoče kuranski ajeti da Allah subhanahu wa ta'ala oprašta ono što se učini iz zaborava, oprašta ono što se učini iz pogreške i što čovjek učini pod prisilom. Dakle, značenje hadisa je ispravno i po njemu se radi i naprotiv iz njega proizilaze brojne poruke i pouke, toliko brojne da je bilo uleme, dobar, ogroman dio uleme da su rekli da ovaj hadis predstavlja pola islama. Zašto? Kažu zato što čovjek radi djela ili svjesno ili nesvjesno. Radi svjesno ili nesvjesno i zaborava. Radi pod prisilom ili radi samovoljno i slično. Pa kažu ovaj hadis predstavlja polovinu islama. Jedan od njih je bio Ibn Hajar al-Haytami koji je rekao također Najmuddin Tufi koji je rekao za ovaj hadis da je hadis polovina islama. Imam Nevevi ima, dakle, kraći svoj komentar na ove hadise koje je skupio i kaže kada bi se pobrojale koristi ovoga hadisa ne bi mogle stati u knjigu. Da se napiše knjiga samo o koristima ovoga hadisa i tumačenju ovog hadisa ne bi moglo stati u knjigu. Dakle, i ovaj hadis je jedan od dokaza govora Allahovog poslanika, alihi salocom, kako se to kaže, dževamiul kelim, da mu je dat, dakle, govor, kada nešto kaže, sveobuhvatan govor, kada nešto malo kaže, mnogo poruči. Danas imamo govora i govora, priča se satima, nikakve fajde, nikakve koristi, ne možeš izvući iz tako brojnih riječi i tako dugo govor. Dok poslanik alejhi selam kaže, doista mi je Allah mome umetu prešao preko onoga što učine iz pogreške, zaborava i pod prisilom, kažu da se piše komentar, ne bi mogao stati u knjigu. Šta sve, dakle, taj hadis u sebi sadrži? Dakle, ovaj hadis pojašnjava da Allah subhanahu wa ta'ala ne smatra griješnim i ne uzima za grijeh ono što se učini iz pogreške. Da čovjek namjerava da učini nešto pa ispadne pogrešno. Učini nešto dobro pa ispadne pogrešno. Ili ono što čovjek učini iz zaborava, zaboravi se, pa nešto propusti obavezno ili učini zabranjeno. Znao je propis pa zaboravio i učini pogrešno. I također pod prisilom. Međutim, kome? Ovo je ono što želim napomenuti u postojećim prijevodima da je promaklo. Ovo je posebnost, karakteristika samo ummeta Muhammeda sallallahu alaihi wa sallam. Inna Allahe teđaveze li an ummeti
doista je Allah zbog mene, mome ummetu, prešao preko toga, toga, toga. Kažu komentatori da ove povlastice nisu uživali prethodni narodi. Nisu uživali sljedbenici prethodnih vjerovjesnika i poslanika. Ovo Allah subhanahu wa ta'ala čini sa sljedbenicima Muhammeda alihi salatu wasalam samo. Što učine iz pogreške, što učine iz zaborava, što učine pod prisilom. Ha, kaže poslanik alihi salatu wasalam, doista Allah prešao je. Dakle, prelazi preko grijeha. Prelazi, odstranjuje grijeh. Ne uzima uopće za grijeh. Teđaveze, dakle, prelazi li zbog mene. Ovaj hadis, doista, kako kažu islamski učenjaci, da čovjek o njemu istinski razmisli, ne bi poruke i pouke koristi ovog hadisa mogle stati u knjigu. Samo da čovjek razmišlja i pita gdje je on spram ovog hadisa, samo zbog ovog dijela, inna Allahe teđaveze li, doista je Allah prešao zbog mene. Zbog njega, Muhammeda sallallahu alihi wasallam, mome ummetu. Doista je Allah zbog mene, mome ummetu prešao. Ha, koliko smo mi sljedbenici poslanika Muhammeda alihi salatu wasalam, koliko ga slijedimo? Pusti riječi. Koliko u praksi ima sunneta? Koliko u praksi ima sunneta? Koliko slijediš poslanika alihi salatu wasalam? Prije svega, ha, evo sjela. Koliko si naučio sunneta? Ne možeš praktikovati zasigurno ako ne znaš. Na prvo mjesto dolazi znanje, pa onda poslije govor i rad. Kako je rekao Imam Buhari, rahimahullahu ta'ala, i kako stoji u Kur'anu također. Svi mi govorimo, bez obzira, je li tako, da bilo koga upitaš, reći će, ja sam sljedbenik poslanika Muhammeda alihi salosom, pogledaj od sabaha do jacije koliko ima sunneta. Kada islamski učenjaci govore o namazu poslanika alihi salosom, spominju, ha, koliko? Vi ste svi mlađi, možda Alem je stariji, slušao ta predavanja kad sam držao u staroj oazi. 400 sunneta u 4 rekata. Pa je drugi rekao, pronašao sam govor, da je jedan spomenuo 600, kaže, nisam mogao da vjerujem. Pa sam stao da brojim i izbrojao sam više od 600. U 4 rekata. 600 sunneta. Dobro, kažu, ima potvrđeni, ima nepotvrđeni i slično. Ali koliko onda tek od sabaha do jacije? Ima sunneta. Sedbenici sunneta, sad da kažeš nekome od braći, hajde nabroj, ako bi mogao da nabroji 20 sunneta od sabaha do jacije poslanika Muhammeda alihi sallam, kako onda da imamo u praksi? A pazite, ova povlastica, nju uživaju istinski sljedbenici poslanika Muhammeda alihi sallam. Na koje mjesto je vjerovjesnik alihi sallam kod nas? Prije svega, na koje mjesto je Allah dželle vala? Evo sad, na hadžu, Facebook vrvi od slika, ovdje, ondje, hađ me brur. Islamski učenjaci spominju uvjete, spominju pet uvjeta, spominju pet uvjeta da bi bio hađ me brur. Na prvom mjestu kažu ihlas, da bude iskreno radi Allaha. I svi stavljaju u zagradi, la ri'a'an wala sum'atan, da ne bude ispred tvaranja, niti čuvenja, da se čuje za njega, da se zna za njega. On samo što je zakoračio, slika jedna. Drugi korak, druga slika. Da se čuje. Peti uvjet dole stavljaju, ha, da se svojim boravkom tamo i posjećivanjem tih svetih mjesta, činjenjem tih svih hadžskih obreda, da se veliča Allah. Da se o Allahu priča, da se o Allahu govori, da se o Allahu razmišlja. Ti tu si nebitan, nema tebe nigdje. Da se ti stavljaš u centar, da se o tebi govori, da se o tebi zna, za tebe, za... Na kojem mjestu je Allah dželle vala? Koliko mi, kada činimo neki ibadet, prisutni smo da tim ibadetom veličamo Allaha dželle vala. Zatim, koliko sunneta ima u tom ibadetu? I slično. A ovakve posljedice i ovakvi rezultati čekaju istinske sljedbenike. Istinske sljedbenike. Pa kaže, inna Allahe teđavaze li, doista Allah prelazi zbog mene. Dakle, Allah nam ne uzima u obzir što učinimo iz pogreške, što učinimo iz zaborava, što učinimo pod prisilom, zbog Muhammeda sallallahu alihi wasallam, zbog njegovog posebnog položaja. Kažu komentatori kako bi Allahov poslanik alihi sallam bio zadovoljan, kako mu ne bi bilo teško, kako ne bi bio uznemiren.
Da nam Allah subhanahu wa ta'ala računa kao grijehe ono što pogriješimo, ono što učinimo i zaborav, ono što učinimo pod prisilom, onda bismo imali mnogo grijeha. Poslanik alihi salasom to mu teško palo, pa je Allah to zbog njega prihvatio da ne uzima u obzir nam grijehe koje počinimo. Dakle, mome ummetu, ko je njegov ummet, onaj koji se odazove, koji povjeruje u njega, koji ga slijedi, koji je istinski sljedbenik poslanika Muhammeda alejhi salatu vesselam. Dakle, u ovom hadisu Ibn Abbas radijallahu anhuma, Allahov poslanik alejhi salatu vesselam pojašnjava mnogo šta. Prije svega ukazuje na svoju vrijednost, ukazuje na vrijednost svoga ummeta, svojih istinskih sljedbenika, zatim ukazuje na Allahovu ogromnu milost. Koliko čovjek danas, čovjek je zaboravan, koliko čovjek danas svašta uradi, svašta kaže, ne obrati pažnju i slično, a da mu se to pišu kao grijesi, o mnogo čemu razmišlja, da se to također piše kao grije, imao bi mnogo grijeha. Međutim, dakle, ovaj hadis oslikava Allahu dželle ve ala ogromnu milost prema nama. Pa dakle, što se tiče poruka i pouka ovog hadisa, prije svega, hadis ukazuje na posebno mjesto Allahovog poslanika alejhi selam kod Allaha. Kada je Allah sve ovo dao zbog njega. I kada je Allah subhanahu wa ta'ala dao samo njemu, nijednom prethodnom vjerovjesniku i poslaniku. Poznato vam je kada se govori i uspoređuje ummet Muhammeda alejhi salatu vesselam i prethodni ummeti. Slično kao on, vjerovjesnik Muhammed alejhi selam i prethodni vjerovjesnici. U svakome ummetu ima hajra. U ovome kao i u prethodnima. Međutim, ne mogu se poroditi prethodni ummet i ovaj ummet. Je li tako? Spominje se u hadisima koliko pripada dženneta ovome ummetu Muhammed alejhi selam, koliko prethodnim. Je li tako? 2/3 sljedbenicima Muhammed alejhi selam, 2/3 dženneta pripada. 1/3 svim prethodnim. 70 ummeta na dunjaluku. Kaže poslanik alejhi selam, mi smo 70. zadnji ummet na dunjaluku, a prvi ćemo biti na ahiretu, prvi ćemo preći preko sirata. 70. Znači ummetu Muhammed alejhi selam 2/3, ili kako kažu 80 safova u džennetu. 40 safova ili 1/3, 69 prethodnih ummeta. Ne može se ni porediti. Samo se onako spominje. Pa kada se govori o blagodatima koje je Allah dao ovome ummetu spram dakle, prethodnih ummeta, poznato govorio sam o teubi, Allah subhanahu wa ta'ala traži od nas da se iskreno pokajemo, da se ostavimo grijeha, da čvrsto odlučimo da ga nećemo više konzumirati, činiti. Kad god se sjetimo da se kajemo za njega, i Allah će ako Bog da oprostiti. Dok prethodnim narodima nije bilo tako. U narodu Musa alihi salacom je bilo iskreno pokajanje, ubistvo. Se čovjek ubije. To je bilo iskreno pokajanje. Nisu mogli sakriti grije. Na vratima ujutro osvane grije. Bez obzira što niko od ljudskih stvorenja nije znao za taj grije. On ga počinio sam među 4 zida. Ujutro bi osvanuo grije na vratima ispisan. To kod nas nije. Kod nas, kaže poslanik alihi salocam, učinje nam je zemlja mesčidom i čistom. Mesčidom, gdje god se zatekneš, možeš da klanjaš. Nastupi vrijeme namaza, imaš abdest, klanjaj. Nemaš abdest, možeš da uzmeš tejemum. Zemlja je učinjena čistom. Tejemum uzmeš. Nemaš vode, nemaš abdesta, tejemum uzmeš. U prethodnim narodima je bilo određeno mjesto na zemlji gdje su morali svi da idu i da obavljaju namaz. Kod nas došli su propisi, došli su hadisi kako se otklanja, koja nečistoća. Ima više nečistoća. U prethodnim narodima je bilo da su morali da iskruže dio odjeće na koji padne nečistoća. Kod nas su peri, zavisno koja je nečistoća, koliko teška, koliko velika, ima dakle propisano kako se čisti. Čak neki spominju, Allah najbolje zna koliko je to vjerodostojno, da su morali da iskruže i dio kože na koji bi pala nečistoća. Dok vidimo dakle Allahovu milost prema ummetu Muhammeda alejhi selam zbog njega, Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem, koliko ga mi vrednujemo, koliko ga mi cijenimo. Knjige pišu o odlikama poslanika alihi salatu wasalam spram prethodnih vjerovjesnika. O njegovim odlikama kod Allaha dželle vala. Jedino se njegovim životom u Kur'anu Allah zaklinje. Njegovim životom. La'amruke. Tako mi tvoga života, kaže Allah.
Jedino njega Allah spominje po poslanstvu kada ga doziva. Ja ejuher rasul, ja ejuher nebij. Sve druge poslanike vjerovjesnika doziva po imenu. Ja Musa, ja Isa, ja Ibrahim i slično. Iako je Ibrahim, iako je Musa, iako je Isa, tu su bili ulul azmina rusul, odabrani, najodabraniji poslanici. Međutim, sve njih doziva po imenom, nigdje ih ne doziva, o vjerovjesniče, o poslaniče. Međutim, iz poštovanja, iz posebnog položaja poslanika Muhammeda sallallahu alaihi wa sallam, kod njega doziva ga po poslanstvu, po vjerovjesništvu i mnoge druge. Dato mu je ono što nije dato, ali tako došlo u hadisu kod Buharije, kod muslima, kod Buharije 5, kod muslima 6, dato mi je 5 stvari ili dato mi je 6 stvari koje nisu date ni jednom drugom vjerovjesniku, poslaniku. On ima posebno mjesto kod Allah. Koliko ima kod nas? Koliko ga mi vrednujemo? Koliko ga mi cijenimo? Koliko ga mi pomažemo? Koliko njegovog sunneta, njegovog života ima u našim životima? Trebamo se preispitati. Dakle, hadis ovaj ukazuje na posebno mjesto Allahovog poslanika, alihi salatu wasalam, kod uzvišenog. Zatim hadis govori o neizmjerno velikoj Allahovoj milosti i dobroti. Kad nam Allah briše, jeli spomenute grijehe učinjene u, dakle, tim specifičnim situacijama. Ono što se uradi nenamjerno, ono što se učini iz zaborava, ono što se učini pod prisilom ne smatra se grijehom. I ovo je išaret svima nama da ne žurimo da optužujemo ljude odmah za grijeh. Čovjek možda učinio i zaborava. Čovjek nije došao na namaz, čovjek možda prespavao. Došlo je u hadisu, ko prespava ili zaboravi, neka klanja kada se probudi ili kada se sjeti. Ne treba žuriti. Allah subhanahu wa ta'ala uopšte to ne smatra grijehom. Dobro, zašto mi? Jeli? Zatim vidimo iz ovoga hadisa da je Islam došao da otkloni poteškoću. Islam je došao da otkloni poteškoću. Kao što o tome govore brojni kur'anski ajeti. وَمَا جَعَلَ عَلَيْكُمْ فِي الدِّينِ مِنْ حَرَجِ Jedan od ajeta. Allah subhanahu wa ta'ala ne želi da vam u vjeri čini poteškoće. Da u vjeri imate poteškoća. I doista, ko uči vjeru, ko zna vjeru, kroz Kur'an i sunnet, pogotovo daleko od svakakvih govora, zbog kojih se čovjek možda ponekad izgubi, zbuni, ali ko slijedi Kur'an i slijedi vjerodostojne hadise, smiren. Nikakve tegobe. Rekao Allah, rekao Allah. Rekao poslanik, završeno. Ashabi radili, ja da ne radim, ili ja da nešto radim, oni nisu radili. Otkuda to? Zašto da se prenemažem? Allah je upotpunio vjeru. Poslao svoga poslanika, Muhammed a.s.m. sve pojasnio. Ništa nije sakrio. Allah nam u Kur'anu, Allah kaže u Kur'anu da ništa nije izostavio. Sve je spomenuo. U knjizi je sve spomenuo. U knjizi, u Kur'anu je sve spomenuo što je potrebno za naš uspjeh na dunjaluku i na ahiretu. Zašto da tražim dalje? Poslao je svoga poslanika Muhammed a.s. koji je sve to iz Kur'ana pojasnio i svojim praktičnim životom pokazao da je moguće to praktikovati. I opet Allah subhanahu wa ta'ala u određenim situacijama nam se smiluje, ne uzima nam za grije. Pa zasigurno slijediti vjeru kroz kitab i sunnet je vjera lahkoće i nema potrebe da se više olakšava i nema potrebe da se u njoj pretjeruje. Allah oprašta ono što učinimo nenamjerno, ono što učinimo i zaborava, ono što učinimo pod prisilom. Iz čega se zaključuje da onaj koji učini grijeh namjerno, onaj koji učini grijeh svjesno, onaj koji učini grijeh samovoljno, svojevoljno, ne pod prisilom, tomu se to računa kao grijeh. Ono što čovjek učini namjerno, zna da je grijeh, učini ga namjerno, učini ga svjesno, učini ga svojevoljno, to se računa kao grijeh. Ono što čovjek učini nenamjerno i zaborava, zaboravi se, ili pod prisilom prisili ga, poznato vam je li tako, Amar ibn Jasir, koji je bio toliko kažnjavan, toliko mučen, nama šamara nisu odvalili na ovom Allahovom putu, kukamo, mijenjamo se preko noći. Oni su bili toliko mučeni da nisu više znali šta govore. Toliko su bičevani, udarani, da nisu znali više šta govore. Pa je Amar ibn Jasir rekao u takvom stanju loše riječi, loš govor o poslaniku Muhammedu alejhi selam, pa su stali ismijavati s njim.
Mušrici, mnogobožci, ha, vidi kako govoriš o svome poslaniku, ismijavali se. Pa je došao plačući poslaniku, alejhi selam, on ga pitao gdje je bilo tvoje srce kada si rekao te riječi. Je li tvoje srce isto potvrđivalo te riječi? Ne. U srcu je bio duboko usađen iman. Kaže, ako se opet vrate da te muče, da te kažnjavaju, vrati se i ti tim riječima. Ha? Zatim iz hadisa se zaključuje da ono što se učini iz nemara nije kao ono što se učini iz zaborava. Jedno je kad čovjek zaboravi, kad čovjek nije svjestan, pa učini. A drugo je kad je čovjek nemaran. Mnogi se vade na ovo, na svoj nemar. Neće da uči, neće da vodi računa, ni o čemu, pa učini, Allah će oprosti, Allah će oprosti. Nemar nije isto što i zaborav. Nemar nije isto što i zaborav. Ukoliko se zapostavi nešto što je vađib, učini se nenamjerno. Propusti se nenamjerno vađib. Kako rekoh na primjeru namaza. Ili iz zaborava se propusti nešto što je obavezno, onda je neophodno doći sa tim vađibom kasnije. Kada se sjeti, kada postaneš svjestan, onda je neophodno da dođeš sa tim vađibom. Poput namaza. Čovjek zaboravi na namaz. Desilo se ashabima, desilo se poslaniku alejhi selam, jel tako, u bici na Hendeku, da su zaboravili od tegobe bitke. Da su zaboravili. Ha, kod nas kažu, sve ćemo mi to naklanjati kad dođemo kući. Nema da fijuče, nema da sjeva. Ne, kaže, mi ćemo to naklanjati kad dođemo kući. Oni zbog tegobe bitke, težine bitke, susret neprijatelja, vrlo blizu došao, u ogromnom broju, došao pred Medinom, da završi sa Medinom. Zaboravili. Pa se desilo također da su prespavali, ili tako, ostavili Bilala radijallahu ta'ala da stražari i da kada bude vrijeme sabaha, pošto je bio muezin, da uči, pa i njega sladao umor kao i njih. I probudilo ih vrelo sunce, već sunce izašlo i odskočilo, probudilo ih. Pa Omer stao, skočio i počeo da ljutito nabraja, pa je rekao, Bilal, i mene je sladalo ono što i tebe, Omer, je sladalo. Šta je? Poslanik alejhi selam naredio da idu iz te doline, da se abdeste kasnije i klanjali su onako kako se klanja redovan namaz. A prespavali su, kad čovjek spava, od njega je pero podignuto, ne piše mu se kao grije, prespavao. Kao i ovamo, zaboravili, ne piše im se grije. Ali je obaveza da se to kasnije nadoknadi. Čovjek prespava namaz ili nešto drugo što je vađib, obaveza ne uradi, zbog zaborava i slično, obaveza je kasnije da to nadoknadi. Pogotovo, dakle, kada je riječ o ljudskim hakovima. Ako čovjek se zaboravi, pa nekome nešto ne da, emanet ne izvrši, kada se sjeti, obaveza je, dakle, da to nadoknadi. Iz ovog hadisa vidimo da je zaborav ljudska osobina. Ali isto tako iz ovog hadisa vidimo da je oprost Allahova osobina. Da je zaborav, da čovjek zaboravlja, ljudska osobina. Ha? Kažu neki da se insan zbog toga i zove insan, jer nesije jensa, glagol znači zaboraviti, međutim, dakle, nije to ispravno. Nesije jensa znači zaboraviti, međutim, insan je izvedena ova riječ od uns. Uns je druželjubivost, čovjek ne može da živi sam. Adem da je mogao da živi sam, najbolje mjesto živio bi, ali nije mogao, ha? Pa je došla Hava. Je li tako? Ali čovjeku je, dakle, svojstveno da zaboravlja. Allah subhanahu wa ta'ala je daleko od toga. Oma kana rabbuka nasiyan. Doista tvoj gospodar ne zaboravlja. Ali Allahu dželle vala je svojstven oprost. I njegova milost, njegov oprost pretekli su njegovu sržbu i njegovu kaznu. Zatim, bitno je napomenuti da ne treba žuriti sa optuživanjem kada se nešto učini iz, dakle, zaborava, iz pogreške i pod prisilom. Ali isto tako ne treba davati mnogo širine. Pa ljudi mnogo sebi dadnu širine, kako rekao, pa onda počnu i nemar uvrštavati u zaborav. Ukoliko čovjek nešto propusti od obaveza,
ili učini nešto od zabranjenog u ovakvim situacijama iz pogreške zaborava, treba se vratiti učenom čovjeku, pa ga opet pitati. Ne treba sebi davati mnogo, mnogo širine. Učenici su ti, dakle, koji dakle, pojašnjavaju ove propise. Pod prisilom imaju neke radnje, ako budeš prisiljen da to uradiš i uradiš, to će se smatrati grije. Dakle, nemaš opravdanja tu prisilu. Naprimjer, u ratu, bit ćeš ubijen ako ne ubiješ. Bit ćeš ubijen ako ne ubiješ svoga. Nema tu. Budi ubijen. Budi ubijen. Ne znam. Bit ćeš ubijen ako ne učiniš blud. Sa, ne znam, rođenom majkom, rođenom sestrom, oni te tjeraju. Budi ubijen. Dakle, tu nema opravdanja prisila. Dakle, u određenim situacijama ovaj dio hadisa ne važi. Zato, dakle, potrebno je vratiti se učenim ljudima. Dakle, ovaj hadis nas postiče da se držimo islama što je god moguće više. Onako kakav je objavljen poslaniku Muhammedu alejhiselam, da se držimo sunneta njegovog, jer je došlo doista Allah meni ili zbog mene, mome ummetu oprašta, spomenut. Mome ummetu, mojim sljedbenicima, istinskim sljedbenicima. Zbog njega. Pa nas dakle ovaj hadis postiče da što je god moguće više, a to je, braćo. Danas mi hoćemo, u nekim pitanjima idemo u tačku. Hoćemo nešto atraktivno, aktuelno, predavanja. A o tome se pričalo. O tome, braćo, Kur'an i sunnet, ne treba nam ništa više. Upravo ovako, 40 hadisa, završiš 40 hadisa, uzmeš Umdetullah Kam. Ili uzmeš Riyadu Salihin. Ne znam da li ima u džami još uvijek komentar Riyadu Salihina. Esnaf Imamović, magistar. Riyadu Salihin, Umdetullah Kam, Bulugul Maram, hadisa čitaš. Dosta je hajra samo da pročitaš. A kamoli, dakle, komentare da čuješ. Kur'an uzmeš, čitaš. Ako ima negdje tefsir da se govori, da ti se malo približi Allahov govor, alhamdulillah, i to je to. Šta mi je Allah poručio, kako mi je poslanik alejhiselam pojasnio taj propis, to je to. Allah ne želi od nas da se mi prenamažemo, da mi nešto izmišljamo posebno. Takvi su bili ashabi. Ono, vidjeli poslanika, ali je stalo samo radi. Čuli ga, radili su. Nisu tražili nešto novo, izmišljali nešto novo od sebe. I, dakle, iz ovog hadisa možemo uzeti pravilo da sve što je strogo zabranjeno, a vjernik to učini nenamjerno iz zaborava ili pod prisilom, ne ubrajamo se u grijeh. Dakle, sve što je zabranjeno i što je u osnovi grijeh, ako to učini, dakle, nenamjerno, iz zaborava ili pod prisilom, tomu se ne ubraja u grijeh. Zatim, ovaj 40. hadis, o njemu je bilo govora, ali eto, malo ćemo još ponoviti, da nam ostane, ako Bog da, i naredni puta još dva hadisa. Kaže imam Nevi, rahimahullahu ta'ala, an Ibn Umar, radijallahu anhuma, kale, ahade Rasulullahi, sallallahu alihi wasallam, bi menkibi, fe kal. Od Ibn Omera radijallahu anhuma se prenosi da je Allahov poslanik, da je rekao Allahov poslanik alejhi selam, uzeo me je za rame, prihvatio me je, jeli, za rame, stavio je svoju ruku na rame. Pa je rekao kratko, kun fi dunja ke enneke garib avabiru sebil. Budi na dunjaluku kao da si stranac ili putnik prolaznik. Budi na dunjaluku kao da si stranac ili putnik prolaznik. Pa je Abdullah ibn Omer poslije dodao iz želje da podstakne sve nas na primjenu ovoga hadisa. Pa je približio njegovo značenje. Kako da budem garib, odnosno kako da budem, da se ponašam poput stranca. Tako kod nas u narodu kad kažeš garib, ima pokuđeno značenje. U islamu je to nešto pohvalno. Doista je islam došao kao garib. Ili došao sa garibima, sa strancima, sa tuđincima. U početku su bili pojedinci, stranci i završit će tako. Fetuba lil guraba. Pa blagoli se garibima. Blagoli se onima na kojima je počeo islam i na kojima će završiti islam. Kao što kod nas, jel tako, budala ima negativno značenje. A u vjeri ima značenje onoga koji mijenja. Onoga koji zamijen, bedil, bedel, množina, budala. E,
Kod nas je mnogo šta. Ono što je dobro, kod nas je postalo, je li tako, loše. Ono što je loše, kod nas je postalo dobro. Allahum stan. Pa kaže Ibn Omer radijallahu anhuma, znao je reći, Ida emsejte felaten tediril mesa. وَإِذَا أَمْسَيْتَ فَلَا تَنْتَذِرِ وَإِذَا أَصْبَحْتَ فَلَا تَنْتَذِرِ الْمَسَا إِذَا أَمْسَيْتَ فَلَا تَنْتَذِرِ الصَّبَاحِ وَإِذَا أَصْبَحْتَ فَلَا تَنْتَذِرِ الْمَسَا وَخُذْ مِنْ صِحَّتِكَ لِمَرَدِكَ وَمِنْ حَيَاتِكَ لِمَوْتِكَ. Kada omrkneš, ne očekuj da ćeš osvanuti. I kada osvaneš, ne očekuj da ćeš zanoćiti, omrknuti. I uzmi od svoga zdravlja za svoju bolest. I od svoga života za svoju smrt. Dakle, kaže u ovom hadisu, i kaže Imam Nevi da je hadis zabilježio Imam Buhari i dosta je. Dakle, mnogi drugi hadisi vjerodostojni, bez imalo sumnje. Imam Tirmizi i drugi bilježe ovaj hadis. Kaže poslanik alejhi selam, budi na dunjaluku poput stranca. Nije rekao budi stranac, već je rekao budi poput stranca. Dakle, živiš na dunjaluku i moraš da koliko toliko se vežeš za dunjaluk, ali ne mnogo. Poput stranca, kada dođe stranac u Tuzlu, samo prođe fino kroz Tuzlu. Uzme u Tuzli ono što mu treba i nastavi dalje putovanje. Ne veže se, ne zalazi među ljude. Poput stranca, nikoga ne zna, niti on koga zna. Mnogo se ne druži, uzme svoju potrebu i nastavi dalje. Ili putnik, prolaznik, slično značenje. Dakle, je rekao budi poput, a nije rekao budi stranac. Nemoj nikako da se veže za dunjaluk, jer je nemoguće. Živimo na dunjaluku i moramo, dakle, da radimo za dunjaluk. Ali, dakle, najveća, dakle, ambicije moraju nam biti vezane za ahiret. Kun fi dunjake enneke garib awabiru sebil. Ili putnik, prolaznik. Tako jeste. Mi smo došli od nekle drugo, a? Kažu, mi smo vanzemaljci, pa jesmo vanzemaljci. Mi smo došli na zemlju, Adem alejhiselam došao iz dženneta na zemlju spušten. I putnik, prolaznik, njegovo potomstvo su putnici, prolaznici na dunjaluku, na zemlji, prolaze. I ako Bog da, vraćaju se svome prvom mjestu i konačnom boravištu, u džennet. Zato, dakle, nemoj se mnogo vezati. Uzmi ono koliko ti je potrebno, koliko je potrebno putniku, prolazniku, jer je sve to prolazno. Kullu men alejha fan. Sve što je na zemlji proći će. Uzmi ono što ti je potrebno za tvoju vječnost. Pa kaže Ibn Omer radijallahu anhuma, kada zanoćiš, ne očekuj da ćeš osvanuti. Odnosno, taj period noći ima određeni ibadet. Potrudi se da ga učiniš. Kada dođe dan, nemoguće je da činiš taj ibadet. A pitanje je hoćeš li osvanuti. Iskoristi maksimalno to svoje vrijeme. Kada osvaneš, ne očekuj da ćeš omrknuti. U tom periodu od svanjenja do noći imaju određeni ibadeti. Iskoristi, ispuni to svoje vrijeme ibadetima. Možda nećeš zanoćiti. Ne očekuj da ćeš zanoćiti. Ako i zanoćiš, prošlo te ovo vrijeme, ne možeš poslije da činiš u noći ono što je bilo potrebno da se čini dalje. وَهُدْ مِنْ صِحَتِكَ لِمَرَدِكَ. I uzmi od svoga zdravlja za svoju bolest. Odnosno, dok si zdrav, iskoristi svoje zdravlje. Kada oboliš, nećeš sigurno moći biti sposoban da obavljaš ibadete i ono što ti je neophodno i za dunjaluk, kao što si to mogao dok si bio zdrav. Zato je li tako došlo u drugim hadizima, također vjerodostojnim, da Allah subhanahu wa ta'ala opet ovome ummetu bilježi kada se razbole ili kada su na putovanju, ona djela u kojima su ustrajavali kada su bili zdravi i kada su bili kod kuće. Kada si bio zdrav, kada si imao zdravlje, iskoristio to svoje zdravlje u činjenju određenih ibadeta, razboliš se zbog toga što si ustrajavao u zdravlju, Allah ti piše to isto u bolesti. Allah ti piše to isto u bolesti. Prikovan si za postelju, Allah ti piše klanjao si duha namaz 4 kata danas, a ti nisi mogao da ostaneš. Klanjao si večeras, noći namaz, toliko i toliko rekata. Jer si ustrajavao dok si bio, hadis Buhari Muslim bilježi, dok si bio bolestan, ustrajavao, dok si bio zdrav, ustrajavao si tome. Pa uzmi od svoga zdravlja za svoju bolest. Svi mi prije ili kasnije ćemo ili oboljeti ili umrijeti. To je neminovno. Ili ćemo oboljeti pa umrijeti ili će neko doživjeti brzu smrt.
Pa pripremimo se. Zato kaže Ibn Omer radijallahu anhuma, i uzmi od svoga života za svoju smrt. Iskoristi svoj život za svoju smrt. Kada umreš, nema više povratka. Što si uradio, uradio. Slušali smo ovdje komentar zadnjih sura u kojima se kaže da će se čak i vjernici sutra kajati na sudnjem danu. Kada ono, onaj trun dobra koji si učinio vidiš i onaj trun zla koji se učinio vidit će se ako ga Allah ne oprosti i ne prekrije. Pa kada vidiš da i najmanje dobro koje si radio Allah ti je ubilježio i Allah te za njega nagrađuje, onda ćeš se kajati što nisi više radio tog dobra. I zasigurno svi ćemo se sutra kajati, nevjernici pogotovo, ali i vjernici se kajati što nisu učinili više, što nisu bolje iskoristili svoj život. Kažu učenjaci, kada bi se mogli mrtvi vratiti, kada bi mogli mrtve pitati šta bi najviše željeli, samo dan ili dio dana da se vrate. I to nam je poznato iz Kur'ana. Da bi željeli da se vrate dan ili dio dana samo da rade ono što su propustili cijelog svoga života. Mi smo još živi, ali trebamo razmišljati o ovoj svojoj smrti. Iskoristiti, kažu, ti samo pričaš o smrti, smrti, smrti. Pričamo o smrti da bi bolje iskoristio svoj život. Da bi bolje iskoristio svoj život. Iskoristimo svoj život za svoju smrt. Ha? Sva čovjekova djela prestaju sa njegovom smrću. Kako je došlo? Izuzev ili u tri situacije? Kako je došlo u hadisu Ebu Hurere kod imama Muslima? Pa dakle, iz ovog hadisa možemo također izvući brojne poruke i poruke. Prije svega, iz hadisa vidimo da se može savjetovati i onaj koji ne traži savjet. Kaže Ibn Omer radijallahu anhuma, Allahov poslanik alihi salatu wasalam uzeo za rame i rekao, budi na dunjaluku poput stranca. Nije Ibn Omer tražio, ne spominje su hadisu, niti se negdje u komentarima spominje da Ibn Omer rekao, Allahov poslaniče, ausini, posavjetuj me, oporuči mi nešto. Međutim, pogledajte, koga je uzeo? Uzeo je Ibn Omera. Tako i ti. Ako imaš neku osobu koju voliš puno, imaš neku osobu koju cijeniš, imaš osobu u koju se polažu velike nade da će nastaviti dobrim putem, da će prenositi znanje, iskoristi pa ga posavjetuj. Savjetovati se može i bez povoda i bez traženja savjeta. Zatim ovaj hadis preporučuje da budemo zahidi, da budemo skromni spram dunjaluka. Da neko ne bi pogrešno shvatio. Zuhd, o tome sam govorio nekoliko puta. Šta znači biti skroman na dunjaluku? Skroman spram dunjaluka. To znači ne dozvoliti da mu dunjaluk uđe u srce. Ne da čovjek nema ništa. Iako ako čovjek može da živi i tako, i u tom doslovnom, bukvalnom značenju, to je dobro. Ako može čovjek da živi. Ako može čovjek da živi. Ali je najbitnije da čovjek bude u islamu i da bude čovjek ustrajan. Bio je upitan, je li tako, šejhul islam Ibn Tejmije rahimehullahu ta'ala, da li je bolje da čovjek bude imućan pa da dijeli, udjeljuje, da bude zahvalan Allahu na tome, ili da bude siromašan pa da se strpi na tome. Pa je rekao, najbolje je da bude u islamu ustrajan. Bez obzira da li bio siromašan ili bio imućan. Dakle, to nije bitno. Bitno je da budeš u islamu. Zuhd znači, dakle, da ne dozvoliš da ti dunjaluk uđe u srce. Kako su naši prethodnici govorili, nije zuhd da nemaš od dunjaluka ništa, već je zuhd da tebe dunjaluk ne posjeduje. Nije zuhd da ne posjeduješ ništa od dunjaluka, već je zuhd da tebe dunjaluk ne posjeduje. Nije zuhd da nemaš ništa u rukama od dunjaluka, već je zuhd da nemaš ništa u srcu od dunjaluka. Tako su govorili. I poznato je, ashabi su imali imetka. I za sebe mnogo. I mnogo udjeljive na Allahom putu. Odakle? Imali. Radili. Zarađivali. Je li tako? Nema smetnje u tome. Ali da čovjek se oda tom dunjaluku i zbog tog dunjaluka da zapostavlja svoju vjeru, da skuplja imetak na uštrb vjere, to je problem. To je problem. Pa dakle, ovdje se misli na to. Hadis nas postiče, dakle, na svjesnost. Da smo na ovom dunjaluku određeni period. Dunjaluk nije mjesto vječnog boravka. Zato da budemo poput putnika, prolaznika, poput stranca, da razmišljamo o svome vječnom boravištu. Kroz ovaj dunjaluk samo prolazimo. Hadis nas postiče da budemo svjesni toga. Da dunjaluk nije mjesto
konačnog boravišta. Je li tako? Svi smo mi na dunjalku. I kako je došlo u hadisu, poput. Nemojte biti stranci, budite poput. I jesmo poput. Ha? Imamo, pravimo kuće, auta imamo i slično. Ali ko od nas razmišlja, ha, danas, je li napravio koju kuću u dženetu? Je li zasadio, ha, sadimo voćnjak, je li tako, kupujemo, idemo tamo gdje je Srebrenik, Brčko, kupujemo sadnice, je li, kopamo, sadimo, zalijevamo. Koliko smo danas sadnica u dženetu zasijali? Znamo li kako se sadi? Kako se grade kuće, dvorci? Ha, bojim se da smo malo daleko od toga, tako? Da malo razmišljamo, evo sad, danas čovjek ufati i pita koliko si danas uradio stvari, jesi danas klanjao svih 12 sunneta, 12 rekata na file, i slično što se spominje za gradnju, palme koje se sade, koliko si danas rekao tog zikra, Allah čovjek bi ušutio. Zato, dakle, trebamo malo promijeniti svoj odnos. Našim prethodnicima, ashabima, kada bi dolazili i ne bi mnogo zaticali u sobi, u kući, zaticali bi možda sedlo od konja na kojem bi spavao i onu deku ispod sedla koju bi stavljao na konja ili devu, da je ne žulja, njom bi se pokrivao i nalazili bi posudu iz koje bi jeo. I tako nešto, vrlo malo stvari. Pitali bi, ej, ne me ta, gdje je? Namještaj, kaže, na ahiretskoj kući, u ahiretsku kuću, šaljem. Tamo šaljem namještaj. Tamo opremam svoju kuću. Allahu mustaan. Zatim vidimo da poslanik alejhi salatu vesselam je uzeo Ibnu Omera radijallahu anhuma za rame. I to zasigurno budi osjećaj kod učenika da ga učitelj poštuje, da ga učitelj vrednuje, cijeni, da želi da s njim ostvari prisan kontakt, i to zasigurno utiče na učenika, da učenik bolje shvati, razumije, prihvati i da poslije radi po tome. I vidimo, dakle, da je poslije Ibn Omer radijallahu anhu pojasnio vjerovjesnikove riječi. Iz želje je da se i drugi okoriste. Zato je, dakle, neophodan taj prisan odnos, naročito kod roditelja sa svojom djecom. Ovaj hadis ukazuje i na vrijednost Ibn Omera radijallahu anhuma, jer nije zabilježeno da su ove riječi rečene nekom drugom mimo Ibn Omera. I poznato nam je ko je bio Ibn Omer. I vidimo, dakle, kakvi su bili ashabi, koliko su oni žurili i žudili da prenesu riječi poslanika alejhi selam i da maksimalno, dakle, dostave onako kako je rečeno, još da pojasne, da se ne bi pogrešno shvatilo. Željeli su da se njegove riječi, njegovi postupci poslanika alejhi selam primjenjuju, pa su žurili ka svemu tome. Zatim, dakle, ovaj hadis nas postiče da požurimo sa činjenjem dobrih djela prije nego li budemo onemogućeni za to. Osvaneš, ne očekuj da ćeš omrknuti. Omrkneš, ne očekuj da ćeš osvanti. Iskoristi. Iskoristi svoje zdravlje prije bolesti. Iskoristi svoj život prije svoje smrti. Dakle, ovaj hadis nas postiče da požurimo sa činjenjem dobrih djela. Dakle, ovaj hadis nam govori da je dunjaluk prilika za rad. Da radimo za ahiret. Ahiret je vječan, nikada neće proći. Na dunjaluku možemo imati. Ima ljudi koji su milioneri, milijarderi. Na dunjaluku siromasi će biti na ahiretu. Blago li se onome koji bude milijarder na ahiretu? Ma kakav bio na dunjaluku. Ako sutra nesretneš Allaha, bez obzira što god si imao, sutra te Allah lijepo ne primi, sutra ti Allah ne oprosti, sutra te Allah ne uvede u džennet, ma šta imao na dunjaluku, ništa ti neće vrijediti. Nevjernici će poželjeti da imaju imetka koliko je zemlja, još toliko da se otkupe od džehennemske vatre, neće moći. Koliko je zemlja cijela, da imaju toliko imetka, da se njime može ispuniti zemlja, da se otkupe, neće moći. Znači, da si imao toliko, a nisi znao za Allaha, džabati. Poznato, ashabi, pojedini koji su bili robovi, Bilal, Suhejba, Rumi, Selman el-Farisi,
skromno živjeli, ali se i dan danas priča o njima. I dan danas se govori o Bilalu, i dan danas se govori o Selmanu al-Farisi, spominju se, jeli, njihova djela i ostali ashaba. A živjeli su skromno. Ali su znali za Allah. Allah im je bio broj jedan. Allah im je bio najbitniji. Zato, dakle, treba razmišljati o svojoj vječnosti. Da gradimo svoju vječnost, da gradimo svoj ahiret, jer zasigurno njemu ćemo se vratiti. Pa ko od nas želi da sutra uživa, neka se vala danas priprema za to. A ko se ne bude pripremao, onda neka ne krivi nikoga drugog za sutrašnju lošu završnicu, nikoga drugog od sebe. Pravilo iz ovoga hadisa jeste da treba raditi za vječnost, a ne za prolaznost. Budemo li radili za nešto što je prolazno i to što smo uradili, ono će proći. A budemo li radili za ono što je vječno, to će sigurno ostati. Poznato je, spominjao se riječ, je li tako, Sulejmana, alejhiselam, poznato je, je li tako, da mu je data vlast koja nije data nikome od ljudi. Da je to tražio Sulejmana, alejhiselam, da mu se da vlast koju neće Allah dati nikome nakon njega od svojih robova. I data mu je. Jedne prilike, jedan od ljudi, kada je ugledao Sulejmana sa njegovom vojskom i njegovom pratnjom, bio je zadivljen, ushićen i rekao, pogledaj šta je Sulejmanu dato. I Sulejman je čuo te riječi. Ha? Okrenuo se i kaže, samo riječi subhanallah, jedne riječi subhanallah su bolje od svega onoga što je dato Sulejmanu. Jer ono što je dato Sulejmanu je prolazno i Sulejman je prolazan, proći će i umro je. I sve što je imao, otišlo je. Ali riječi subhanallah, alhamdulillah, la ilaha illallah, Allahu akbar, to su džennetske riznice, to su el baqiyatu salihat, jel tako u Kur'anu se nazivaju? Baqiyatu salihat, ono dobro koje ostaje vječno. Zato, dakle, treba raditi za ono što je vječno, a ne za ono što je prolazno. Kada god budeš imao priliku da uradiš nešto, jeli, za ahiret ili za dunjaluk, ako ikako možeš, uradi za ahiret, jer to će ostati. Subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk.